Crveni krst u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša organizovao je u svojim prostorijama još jednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Ovo je prva redovna akcija u mesecu februaru. Evo, akcija protiče uredno, do sada je krv dalo 19 davalaca, uvek može i bolje, ovom prilikom bi pozvao sve ljude koji žele i koji mogu da dođu da daju krv. Naše zalihe su stabilne, imamo jedinice svih krvnih grupa, u blagom deficitu su nam negativne krvne grupe. Mogućnost da svoju dragocenu tečnost doniraju imaju svi punoletni i zdravi građani starosti od 18 do 65 godina. Svi koji budu želeli da na ovaj način pokažu humanost na delu, moći će to i da učine već 22. februara kada je planirana još jedna redovna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, koja će biti sprovedena u prostorijama Paraćinskog Crvenog krsta.